Da li se državotvorni legitimitet brani identitetskom bitkom ili onom za vladavinu prava? Testira li popis jedinstvo vlasti ili moć opozicije? Može li Crna Gora brže od same sebe u Evropsku uniju? Kakav koalicioni kapacitet traži nova politička realnost ili šta treba da se desi da bi DPS u vlast ponovo mogla da se desi? Član predsjedništva DPS-a Nikola Janović u utorak na A+ televiziji.